Ajde. Sinko, oganče si. Oganče. Allah ti je, sinko. Ja staka nekogaš. Paljak nekogaš ogančina. Šetem od mesta na mesto. Ajde, sinko. Pusti naš čiganski život, Vernučko. Što će sapravi? Če trgame, trgajme. To je naš život, Vernučko. Ajde, Vernučko. Čekaj, Vernučko, njali. Sinko. Vernučko, šo? Ćao ti. Tatko, izbjega. Negovca sam. Izbjega, Vernučko, izbjega. Kako tako da, sinko? Taka, izbjega. Gdje što odenaš? Što muter? Gdje odneo ti znam ja? Vernučko, što naumil to je? Žaljo i nogle. Ko zna? Ko zna što naumil? Žaljo i to je. Nogu se griži. Koliko masa kamene. Što gledaš? Tako, čadom, nagore šudi, taka jaz. Nidi kraden, sinko. Jebe, tatko, ti si ušte silen čovek. Nidi kraja. Silen čovek si. Vernučko, Čovek, sinko, se vrati. zašto begaš, Vernučko? Zašto begaš? Sjedi tu kako se djedo. Me zagriži izvuči. Zašto begaš? Zašto begaš? Zašto begaš? Saparire. Što sam je? Saparire. Pari. Ide. Kada imaš Ide. najdeno? Idaj do bjebe. Kada? Jutkali. Jutro, Vernučko. Ej, što praviš da ti? Ej, Vernučko, što ni napravi? Kada je Ej, što da parite? mi napravi. Tatko si ga, Vernučko. za tebe ću umri. Vernučko, budi da mu ga vratiš parite. Možda mi ga vrati, pari tebe. Vernuče, će mu ga vratiš parite li? Vernuče, sve ti mu ga vratiš parite. Odmah. Ovo je Vernuče. Daj mi parite, Vernuče. Vrati mu ga. Ovo je Vernuče. Ovo mi vratiš parite. Daj, Vernuče. Čega? Ave, sinko. Аз дедем надуша внучку. Spremame konjite i begame. Не бе, дене внучи. Naravno, вие живейте си. Аз мене тука закопайте ме. Немате да дава да ме. Няма да те закопаме, ти ще живееш. Правим аз бе. Нема шо да правим аз тука. Синко. Нема шо да правим.